Kazali smo da ova sura šta? Medinska. Medinska sura je svaka sura koja je objavljena poslije hidžre. Taman bila objavljena van Medine ili bila čak objavljena u Mekke, ona je medinska sura. Kao ajet voteku jomen turđeuna fihi Allah. Ovaj ajet je objavljen znači u Mekke, nije objavljen znači kako neki kažu ili ajet u kojoj uzvišeni Allah kaže li umem bentu lekum dinekum. Objavljen na oprosnom hadžu. Ali se tretira čime? Medinskim ajetom. Medinskim ajetom. Tretira se medinskim ajetom. Većina ajeta koji su objavljeni u Mekki, u njima uzvišeni Allah kaže ja ejuhan nas, o ljudi. Zato što mekanski ajeti pozivaju u teuhidu la ilaha illallah, pa se uzvišeni Allah kome obraća? Ljudima. Ljudima se obraća. Za razliku od medinskih ajeta gdje se kaže ja ejuhal ladina amanu. Obraća se uzvišeni Allah vjernicima zato što je, kako kaže Ibn Mes'ud, kad uzvišeni Allah kaže u Kur'anu ja ejuhal ladina amanu, kaže pripremi svoje uho. Ili je naredba kojom ti se nešto naređuje ili zabranja kojom ti se nešto zabranjuje. Pa uzvišeni Allah se obraćao u Medini kome? Vjernicima. Ali pogledajte ovo. Ja ejuhal ladina amanu. O mu'min, o vjernici. Pogledajte kako je uzvišeni Allah, ne znam da li će ispravno izraziti, kako pripremi, možda nije izraz najadekvatniji, kako pripremi taj teren kada ti se obraća. Kako ti prilazi tvoj gospodar, mogu ti reći tako, tako i tako i džehennem ako nećeš. A mogu ti reći tako, tako, tako i uradi opet ćeš u džehennem. I to ti mogu reći da barak je tamo. Ali ti kaže ja ejuhal ladina i prozovete najljepšim imenom, a to je mu'min, da si vjernik. Uzvišeni Allah azuđel tako se obraća ljudi. Kako bi se onda ljudi trebali obraćati jedni ljudi? Ja ejuhal ladine amenu je znači hitab ili govor ili poziv koji je bio u Medini, a tiče se koga? Tiče se mu'mina. Tiče se znači vjernika. Zato što se tu radi uglavnom jeli o propisima. Za razliku od mekanskih ajeta koji su uglavnom tiču se akide, znači da se iman ljudi učvrsti u srcima, pozivanje u la ilaha illallah, spominjanje sudnjeg dana. I onda na tako čvrst temelj akide se onda gradi šta? Zgrada propisa. Jer su propisi puno, znači šira oblast od same akide. I puno manje razilaženja po pitanju akide. Gdje u temeljima nema razilaženja, gore ne smeta. Ali gdje su dole problemi, gore pravi šta hoćeš. Sve je bela.